Hvala lijepa predsjedavajući, pozdravljam rukovodstvo dvama i sve prisutne u sali. Moje pitanje upućujem ministru vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine, a vezano je za zaključke i preporuke pod odbora za transport, energiju, životnu sredinu, koje su nastale 24. aprila 2023. godine i tiču se seta energetskih zakona koje je Bosna i Hercegovina u obavezi usvojiti u skladu sa ugovorom o energetskoj zajednici čije smo obaveze prihvatili. Naime, željela bih još jednom pitati uvaženog ministra za vremenski okvir kada ćemo imati usvojen, odnosno ovoj proceduri dostavljen zakon o klimi, zakon o električnoj energiji, zakon o gasu, kao i nacionalni energetski plan Bosne i Hercegovine, takozvani NECP, a znamo da su nam obaveze iz oblasti energetike već na vratima i da ćemo od januara 2026. godine imati primjenu obračuna SIBAM-a. Znam da još uvijek kao zemlja nismo spremni, barem kada je u pitanju zakonski okvir, a kamoli primjena istog unutar institucija Bosne i Hercegovine i drugih nivoa. Hvala lijepa.